Polaganjem kamena temeljca danas je u Gospođincima u opštini Žabalj započela izgradnja novog pogona za preradu povrća ove nemačke kompanije u vrednosti od 2,5 miliona evra, čime će se steći uslovi za zapošljavanje oko 300 radnika. Osnovna delatnost ove nemačke kompanije je prerada krastavaca, koje u količini od oko 15.000 tona godišnje otkupljuje više od 200 kooperanata u pokrajini i Južnoj Srbiji. Jedna trećina ovog povrća prerađivaće se u novoizgrađenoj fabrici u Gospođincima, koje je poznato po povrtarskoj proizvodnji. Proizvodimo godišnje 80.000 tona krastavaca i imamo godišnju prodaju od 100 miliona evra u Nemačkoj. Mi smo donijeli odluku da ovdje otvorimo ovaj pogon zato što smatramo da smo ovdje naišli na ljude, na poljoprivrednike koji znaju svoj posao i što je ovdje i dobra zemlja. Uz to smo imali svesrdačnu podršku pokrajinske vlade i svih aktera, tako da sam uveren da ćemo uspjeti u ovom poslu. Od početka marta u Vojvodini je otvoren Continental u Novom Sadu i položen kamen temeljac za izgradnju fabrike SX Europe u Zrenjaninu, podsjetio je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, koji je najavio i otvaranje dve nove fabrike u Subotici. 2 pada, 2 žikure.